Potpredsjednik pokrajinske vlade Đorđe Milićević zajedno sa pokrajinskim sekretarom za zdravstvo doktorom Zoranom Gojkovićem uručio je predstavnicima 7 zdravstvenih ustanova u Vojvodini ugovore u vrednosti od 262 miliona dinara za investiciono održavanje objekata. Po ovom konkursu opšta bolnica u Sremskoj Mitrovici dobila je sredstva za klimatizaciju i opremanje poluintenzivnog i intenzivnog dela operacionih sala. Za ovu godinu također imamo ambiciozan plan, 2,8 milijardi dinara jeste vredno ulaganje u zdravstvo. To je novac koji je obezbeđen u pokrajinskom budžetu za 2018. godinu i koji je također planiran za vrednu nabavku medicinske opreme, ali i za dogradnju, rekonstrukciju i poboljšanje uslova boravka pacijentima u onim objektima koje koriste zdravstvene ustanove na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. To su važna ulaganja. U godinama koje su prethodile 2016. i moramo biti potpuno iskreni, sredstva opredeljena u zdravstveni sistem su bila nedovoljna, mala. Verujem da smo ovim ulaganjima napravili jedan značajan iskorak. Sigurno da rezultati svi ne mogu doći preko noći, ali verujem da ih ima i trudit ćemo se i nalaziti načina da i u narednim godinama obezbeđujemo značajnija sredstva za zdravstveni sistem u Vojvodini. Predsjednik opštine Ruma Slađan Mančić i načelnik opštinske uprave opštine Ruma Dušan Ljubišić obišli su nedavno radove na izgradnji vrtića u Putincima i radove na rekonstrukciji objekta Centar u Rumi. Tom prilikom prvi čovjek rumske opštine najavio je i početak radova na adaptaciji bivših prostora, parkinga i infrastrukture, ali i izgradnju vrtića u Platičevu. I ono što mogu da najavim po pitanju vrtića, to je da je sljedeći vrtić u Platičevu i mislim da bi na taj način zaokružili. Mislim da ćemo u naredna 2 mjeseca rešiti problem vrtića u Platičevu, zaokružiti onaj deo naše opštine tipa Vitojevci, Gravovci, Platičevo, Nikinci, Hrtkovci, Klenak. Putinci će rešiti ovaj deo oko Donjih Petrovaca, Žarkovaca, već imamo u Dobrincima. Sa ovom grupom, sa ove 4 grupe koje planiramo u novom prostoru direkcije koji ćemo vrlo brzo rekonstruisati, malo kasnimo, Bože moj, ne žuri se svima kao i nama, igrom slučaja određene službe nisu na vreme odredile svoj posao, ali kažem, iduće nedelje ćemo ući u taj posao. Omogućujemo da svako dete bude upisano, pored toga što ima besplatan vrtić, da ima i mesto u vrtićima. 12. regionalni sajam privrede biće održan 27. i 28. septembra na kompleksu bazena u Novoj Pazovi. Reč je o manifestaciji koja je dobila međunarodni karakter jer na sajmu, pored domaćih privrednika i kompanija, učešće imaju i privredni subjekti iz Nemačke, Austrije, Mađarske, Slovačke i Italije, a svake godine se prijavi između 150 i 200 učesnika. Organizatori sajma su Regionalna privredna komora Sremskog upravnog okruga i opština Stara Pazova. Predsjedništvo Subnora distrikta Brčko dodelilo je Radi Korici, predsjedniku gradskog odbora Subnora Sremska Mitrovica, plaketu za izuzetno angažovanje i doprinos u ostvarivanju društvene uloge Saveza boraca, negovanju tradicije Narodno-oslobodilačkog rata i u razvijanju saradnje organizacije boraca. Pored plakete dodeljena mu je i medalja borca 41-45 od strane istog predsjedništva. Pa za mene to znači mnogo, kao pojedinca i potomka Korica, koji su bili svi u borbi protiv fašizma. A moje je ostalo da ja negujem njihove tradicije, odnosno tradicije cijelog Subnora, republičkog, pokrajinskog i gradskog. A ujedno za mene znači kao pojedinca, a mogu se zahvaliti i cijelom gradskom Subnoru koji podržava takav rad. Da ne zaboravimo, jer ne sme se zaboraviti istorija Narodno-oslobodilačke borbe 41-45. Ako bi zaboravili, ne bi nas ni bilo.
Turističko-gastronomska manifestacija Gastro Srem, čije je ovogodišnje zaštitno lice glumica Anja Mit, biće održana u subotu i nedelju 1. i 2. septembra na trgu Zorana Đinđića u Staroj Pazovi. Ova manifestacija na jednom mestu okupit će sve domaće proizvođače i goste iz Srbije i regiona koji se bave proizvodnjom i tim se proizvodima izdvajaju po kvalitetu. Svoje specijalitete izložit će proizvođači mesnih i mlečnih proizvoda, udruženja žena, poljoprivredne gazdinstva, vinarije, proizvođači meda, džemova, rakije, poslastičari i bombondžije. Sinoć je u Sremskoj Mitrovici završen još jedan Srem Folk Fest. Tokom 4 dana trajanja festivala publici su se predstavili folklorni ansambli iz Bosne i Hercegovine, Bugarske, Crne Gore, Grčke, Hrvatske, Italije, Kolumbije, Kostarike, Makedonije, Poljske, Rumunije, Rusije i Srbije. Nažalost, zbog kiše, sinoćni završni koncert je na pola prekinut, ali ni loše vreme nije pokvarilo užitak mnogobrojnoj publici na Žitnom trgu. Turističko-gastronomska manifestacija Beška Fest biće održana 7. i 8. septembra u Beški. Manifestacija koja se slavi 7. godinu za redom, Beška Fest, Dani vojvođansko-bavarske kulture, jedna je od najlepših u Vojvodini jer prikazuje multikulturalnost ovih prostora i naroda koji ovde žive i slavi prijateljstvo dva naroda, srpskog i nemačkog. I ove godine najavljen je bogat kulturno-umetnički program koji će pripremiti domaćini i gosti. Posetioci će moći da probaju bavarske i sremske specijalitete kao i svake godine. Udruženje Marcus Aurelius Probus iz Sremske Mitrovice organizuje Zlatni dan vina u čast imperatora Marka Aurelija Proba. Manifestacija će biti održana u subotu 18. avgusta od 20 do 24 sata u Carskoj palati u Sremskoj Mitrovici. Biblioteka Gligorije Vozarević iz Sremske Mitrovice raspisala je fotokonkurs na temu Leto sa knjigom. Svi oni koji su ovog leta pronašli svoju omiljenu knjigu i svoje mesto za čitanje mogu da pošalju fotografiju sa knjigom uslikanu na godišnjem odmoru, putovanju, plaži ili u dvorištu. Konkurs je otvoren do kraja septembra, kada će biblioteka od najboljih fotografija napraviti izložbu, a 3 najbolje nagraditi. Pokrajinski sekretarijat za urbanizam i zaštitu životne sredine sprovodi centralizovanu akciju suzbijanja larvi komaraca na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Pokrajinska vlada obezbedila je dodatnih 100 miliona dinara za ove potrebe. Kompanija Ekosan DOO izvešće tretman suzbijanja larvi komaraca u opštini Ruma u petak 17. avgusta sa početkom u 8 časova. Tretman će se obaviti sa zemlje, a preparat nije opasan za pčele. Tretman suzbijanja larvi komaraca će se obaviti u sledećim mestima: Hrtkovci, Platičevo, Nikinci, Klenak, Grabovci i Buđanovci. Sutra će u Sremu biti sunčano i toplo vreme, ali sa lokalnim pljuskovima. Jutarnja temperatura biće 19, najviša dnevna 30 stepeni. U petak slično vreme, u najtoplijem delu dana biće 31 stepen.